Od 7. oktobra do danas ubijeno je čak 99 naših kolega i koleginica. Najveći broj je novinara iz Palestine, njih 92, četvoro iz Izraela i troje iz Libana. I zaista strahovito razaranje, toliki broj ubijenih novinara za tako kratko vrijeme pokazuju da međunarodne organizacije ne čine dovoljno da zaštite novinare i novinarke koje rade i izvještavaju iz pojasa Gaze ili koji tamo žive. Koliko je to razmjer razaranja i ubijanja nevinih novinara i novinarki pokazuje da za vrijeme rata u cijeloj Bosni i Hercegovini za 4 godine je ubijeno 80 novinara. Ovdje je samo od 7. oktobra do danas ubijeno 99.